Šalteri za plaćanje računa elektrodistribuciji dalje ne rade, ali je proradio portal za elektronsko plaćanje. Posljednjih dana primetne su gužve za reklamacije jer se mnogi građani žale na račune. Potvrđivanjem odborničkih mandata u Priboju danas započeto konstituisanje opštinske vlasti nakon decembarskih izbora. Jutros je voda stigla u 6 lučanskih sela koje su tokom vikenda ostala bez vode za piće usled havarije na pumpnoj stanici. Nacionalni dan bez duvana obeležava se danas pod sloganom 365 dana bez duvana. U Čačku održana sednica Saveta za populacijnu politiku cilj je da se ukaže na mere populacijne politike kako bi se poboljšala demografska slika grada. U Srbiji sutra pretežno sunčano sa slabom prolaznom kišom tokom noći i najnižom temperaturom od -10 do -1 stepen, a najvišom od 6 do 12 stepeni.